Mlade Prijedorčanke kažu da se raduju ponovnom nastupu na muzičkoj manifestaciji Ritam Evrope i da se vrijedno pripremaju i ove godine očekuju dobar rezultat. Ja sam jedna od tri učesnice ovogodišnjega i prošle godine takmičenja Ritma Evrope. Ritam Evrope je za mene jedno vrlo važno takmičenje na kojem možemo da predstavimo svoje neke talente i da razvijemo neka nova drugarstva i prijateljstva. S obzirom da smo bili drugi prošle godine na istom takmičenju, mislim da i ove godine možemo ostvariti vrlo dobar plasman, s obzirom da se ispremamo i već smo prošle to pa znamo kako da radimo, kako je sa njima prosto raditi, tako da smo vrlo zadovoljne i nadamo se najboljim uspjehu. Takmičarke se za nastup pripremaju uz veliku podršku Dare Topić i plesnog kluba Top Dance, čiji su se članovi također predstavili na malom gradskom trgu. Što se tiče Ritma Evrope, dakle, Prijedor učestvuje po drugi put. Prošle godine nam je pobjeda izmakla za jedan bod, tako da evo, ove godine radimo još vrijednije. Doduše, možda nam je samo sreće malo falilo prošle godine. Djevojke su stvarno na visini zadatka. Ove godine su dakle tri učesnice iz Prijedora, jedna djevojka koja pjeva i dvije plesačice iz mog plesnog studija Top Dance. Mlade takmičarke imaju i podršku gradske uprave. Grad Prijedor obiluje mnogim mladim talentima, svakako jedni od njih su naše djevojke, predstavnice Ritma Evrope ispred grada Prijedora. Grad Prijedor je već drugu godinu u ovom vrlo značajnom projektu i imali smo priliku, imamo također ove godine da se pokažemo, odnosno da pokažemo naše mlade djevojke šta to one sve znaju i umiju kada govorimo o sferi muzike i plesa, a svakako i pjesme. Ovogodišnja manifestacija Ritam Evrope u Republici Srpskoj bit će održana u septembru u Kotor Varoši. Prošle godine Prijedorčanke su predstavljale Dansku, a ove godine predstavljaće Kipar.